Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen juče se sastala sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Povod je mađarsko protivljenje zajedničkom embargu Unije na rusku naftu. Von der Leyen je nakon sastanka rekla da je otvoren napredak i da su razjašnjena neka pitanja s Orbanom. Napredovali smo, ali još ima posla, dodala je, što zapravo znači da još uvek nije postignut nikakav konkretan dogovor s Mađarima. Ta zemlja uslovljava svoj pristanak na 6. evropski paket sankcija Moskvi garancijama da će imati osiguranu nabavku energenata ako se uvede embargo na kupovinu ruske nafte. Kako je pojasnio jedan evropski diplomata za France Press, Mađarska bi za sigurno snabdevanje naftom trebala da ima novi naftovod koji bi je povezao sa Hrvatskom, koja ima pristup moru. Stoga traži garancije da će se Zagreb angažovati na izgradnji te infrastrukture, kao i garancije o evropskim finansijskim sredstvima. Ali čini se da je upravo to što Hrvatska ima more, koje joj omogućava pravac za alternativnu naftu, izvor frustracije za Orbana. Barem se tako može iščitati iz izjave koju je dao prošle sedmice. U toj je izjavi implicirao da je Hrvatsko more oduzeto Mađarskoj. Oni koji imaju more i luke mogu doneti naftu na tankerima. Da nam nisu uzeli more i mi bismo imali luku, rekao je Orban u radijskom intervjuu, referirajući se na hrvatsku obalu koja je nekada bila pod Ugarskom, prenosi Politico. Podsjetimo, svih 27 članica mora biti jednoglasno da bi se sankcije uvele. U predlogu sankcija navodi se određena izuzeća, ali i Slovačka i Mađarska ih smatraju nedovoljnim. Mađarska je zemlja koja se najžešće protivi evropskom embargu na rusku naftu i već je zatražila za sebe odlaganje na 5 godina. Šef mađarske diplomatije Peter Szijjártó rekao je u ponedeljak uveče da Mađarska ne može da prihvati predloženi paket evropskih sankcija Rusiji dok se njeni strahovi ne reše. Premijer Orban ranije je rekao da bi predlog komisije imao učinak atomske bombe za Mađarsku. Uništio bi naše stabilno energetsko snabdevanje, dodao je on.